Rubrika Tižnjovnik piše o lokalnih konkursoh u oblasti informovanja, a naša mesta o hlavnih komunalnih temoh u opštini Verbas. Na bokoh ekonomiji mož prečitat se že Đurđovski geregi nikda ne boli sladši, a kultura i prosvita piše o juvilejne i šteracete i kocurske žatvi. Ljudze roki život predstavljaju ljubicu Harha iz Ospetrovcoh. Duhovni život zaznačil jak preslaveni Kirbaj u Novim Sadze. Po pri aktualnih vistkoh zos fotbalskih terenoh, na sportu zaznačeni i konjicki obehovanja na keresturskih lejoh. U tim čišljevi hodzi dodatok dom i familija, u kotrim mož doznac jak zdobuc i jak začuvac ščesce. Novi recepti prinoši rubrika Hladok i horuci tepši.